ne citiraju zbog gluposti. Završen je projekt Moj proizvod, kojeg su u partnerstvu realizovali Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine, Dnevni list i Udruženje poslodavaca Federacije. Tim povodom izdato je posebno izdanje Infokoma, stručnog časopisa Vanjsko-trgovinske komore, u kome su objedinjene poslovne priče kompanija učesnica. Cilj projekta je promocija bosansko-hercegovačkih preduzeća. Projekat Moj proizvod je samo nešto što će se nadovezati i što je se nadovezalo za uspješnu promociju krosanske manifestacije, okrugle stolove ili posjete izložbe koje je Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine organizira. I u nastavku emisije, poštovani gledaoci, razgovaramo o projektu Moj proizvod. Moja gošća je voditeljica projekta Selma Dandić. Selma, dobar dan i dobrodošli. Hvala Ognjene, bolje vas našla. Možemo li na početku ovog razgovora napraviti jedan kratki rezime? Šta je sve to učinjeno tokom projekta? Možemo, naravno. Kroz projekat Moj proizvod predstavili smo od 2015. godine do danas više od 200 bosansko-hercegovačkih preduzeća. Kroz taj projekat prikazali smo da put ka boljoj Bosni i Hercegovini jeste upravo put kroz privredni razvoj. I naravno, imali smo podršku partnera i sponzora koji su ovaj projekat podržali kako finansijski, tako i, mogu slobodno da kažem, davali su nama vjetar u leđa da mi nastavimo taj projekat, da on ide dalje, da nestajemo i naravno da ga dovedemo do brojke od 200 preduzeća. Kažete mi, koji su bili kriteriji kod odabira firmi, kompanija, preduzeća? Isključivo volja preduzeća da se predstavi i da bosansko-hercegovački privredni sektor prikaže u boljem svjetlu. Isključivo volja, znači mogu slobodno da kažem da ovaj projekat nije bio komercijalnog karaktera i da predstavljena preduzeća nisu imala nikakvu obavezu prema Dnevnom listu. Samim tim, volja preduzeća je bila jedini kriterij. Kakva je struktura njihova? Radi se o malim i srednjim preduzećima. To su proizvodna preduzeća, izvozno orijentirana preduzeća, uslužna preduzeća. Evo, mogu da kažem da smo predstavili metalni sektor, drvnu industriju Bosne i Hercegovine, prehrambenu industriju, tekstilnu industriju i tako dalje. Znači, obuhvatili smo i teritorijalno preduzeća kako u Federaciji Bosne i Hercegovine, tako i Republici Srpskoj i naravno u distriktu Brčko. Može li se govoriti o najboljim ambasadorima Bosne i Hercegovine kada govorimo o tim preduzećima s kojim ste imali priliku da radite? Ako mogu da kažem, znači ne bih izdvojila ona velika preduzeća u odnosu na ona mala preduzeća. Zašto? Zato što su i mala preduzeća i radno mjesto u malom preduzeću je jednako ekvivalentno radno mjesto u velikom preduzeću. Svi oni doprinose razvoju Bosne i Hercegovine, samim tim svi oni su najbolji ambasadori naše države. Koliko ovakvi medijski projekti utiču na savjest javnosti i konzumenata generalno medija? Naravno da utječu. Znači, naš cilj ove godine je bio da pokažemo našim mladim ljudima da u Bosni i Hercegovini posluju preduzeća pozitivno i da ima preduzeća u kojima naši mladi ljudi mogu raditi. I da ne trebamo da samo gledamo da je sve u Bosni i Hercegovini crno, sivo i nažalost to sivilo predladava u našoj svakodnevnoj medijskoj komunikaciji prema našim čitateljima, gledateljima, ali naš cilj je bio, znači, da utječemo na svijest javnosti da Bosna i Hercegovina ima privredni sektor, da on nije onakav kakav ga često predstavljamo u javnosti. E sad, kakvi su dojmovi subjekata koje ste predstavljali? Preduzeća su u velikoj mjeri jako zadovoljna predstavljenim onim što smo prikazali našim čitateljima, iskazali su zahvalnost i raduju se svakako zajedno sa nama u organizacijskom timu projekta Moj proizvod, nastavku ovog projekta i u 2018. ako Bog da, ćemo nastaviti da predstavljamo još bosansko-hercegovačkih preduzeća. Imate li podršku državnih, federalnih institucija, nižih nivoa vlasti? Prepoznaje li ko značaj ovog projekta koji realizirate? Kroz radni dio razgovarali smo sa predstavnicima mnogih bosansko-hercegovačkih institucija. Oni su iskazali podršku i zahvalnost jer mi ovaj projekat provodimo. Naravno, i oni slične aktivnosti provode na terenu, ali nemaju budžet da bi podržali isti. Ove godine partner projekta je Ministarstvo trgovine, turizma i zaštite okoliša Hercegovačko-neretvanskog kantona. Samim tim, partner, ako možemo da kažemo, sa nekog kantonalnog nivoa jeste upravo Ministarstvo trgovine i turizma i zaštite okoliša. Partner projekta mimo ministarstva jeste i Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine i Udruženje
poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali i komercijalni dio koji pokrivamo, naravno, da bismo ovaj projekat mogli privesti kraju, da bismo mogli realizirati sve i provesti onako kako treba. To su naši sponzori i prijatelji projekta. Rekli ste da ćete, da se nadate, ali planirate nastaviti projekat naredne godine. Kakvi su generalno planovi? Što se tiče naših planova, naravno nastavljamo u istom duhu da predstavljamo bosansko-hercegovačka preduzeća. Cilj nam je da predstavimo ona preduzeća koja nemaju razvijen marketing budžet i ne mogu sebi priuštiti objavu u medijima. Samim tim, kroz podršku komercijalnog dijela, pokušavamo da prikažemo ona mala preduzeća koja su još uvijek u sjeni i ne mogu da istupe u javnost, ne mogu da se predstave. Naši planovi su da bosansko-hercegovačkoj javnosti u stvari dokažemo da u Bosni i Hercegovini posluju pozitivno preduzeća, da mi imamo privredni sektor i da nije sve tako sivo i crno kako nam se čini. Da. Kako generalno ocjenjujete ukupni ambijent za rad i poslovanje u Bosni i Hercegovini? Što se tiče poslovnog ambijenta u Bosni i Hercegovini, evo mogu slobodno da kažem da preduzeća doprinose razvoju poslovnog ambijenta u Bosni i Hercegovini. Ova koja smo predstavili kroz projekat Moj proizvod. Zašto? Zato što oni zapošljavaju radnike i svaki radnik u određenom preduzeću doprinosi razvoju tog preduzeća, daje svoju žrtvu i zajedno sa vlasnikom tog preduzeća. Naravno, poslovni ambijent Bosne i Hercegovine je još uvijek nerazvijen u onoj mjeri u kojoj bi trebao, ali mi se nadamo da će u budućnosti on biti još bolji i da ćemo u budućnosti u stvari imati poslovni ambijent kakav bismo trebali da imamo. Hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, bili gošća Kapitala i puno sreće u budućem radu. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala lijepo. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.